Ovo su vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su SK starog 67 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilničko ponašanje. On se tereti da je fizički i verbalno napao lekara u ordinaciji. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Specijalni sud u Beogradu ukinuo je pritvor za sedmoricu okrivljenih koji su bili uhapšeni 1. jula u okviru istrage privrednog društva Jovanjica, rekla je za Tanjug portparol suda Tatjana Tešić. Pritvor im je ukinut jer su prestali razlozi zbog kojih je bio određen. Ispitani su predloženi svedoci pa će se u daljem toku postupka braniti sa slobode. Protiv ove grupe i dalje je u toku istraga. Većinski vlasnik Jovanjice Predrag Koluvija kao još 8 uhapšenih u novembru 2019. su u pritvoru i dalje i njima će u oktobru početi suđenje. Pritvor je ukinut za pripadnike MUP-a i BIA. Sumnja se da su oni izvršili krivično delo udruživanja radi vršenja krivičnih dela, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojne droge, zloupotreba službenog položaja i falsifikovanje isprava. Danas stupaju na snagu nove mere kriznog štaba i svi građani Srbije koji od 18 sati uđu u zemlju bit će pod posebnim zdravstvenim nadzorom. Na granici će dobiti upozorenja sa instrukcijama gde i na koji način da se jave iako nemaju simptome koronavirusa. U Srbiji su posljednja 24 sata potvrđena još 62 slučaja koronavirusa, od testiranih 7411 osoba. Još jedna osoba preminula je od korone. Na respiratoru se nalazi 20 obolelih od koronavirusa. U drugoj polovini septembra na staropazovačkim njivama u toku je kampanja žetve soja, prinosi oko 3,5 tona po hektaru u Delta Agraru, ali i na individualnom sektoru. Ova poljoprivredna kultura, koja spada među najzastupljenije kulture u staropazovačkom ataru, jer ulaganja s proleća nisu velika i laka je za obradu, intenzivno se skida već 2 nedelje. Rane i srednje sorte već požnjevene, a žetva kasnijih se očekuje za nekih 10 dana. Otkupna cena je oko 42-43 dinara, tako da je ratari i skladište kod kuće čekajući povoljnije uslove. I pored visokog nivoa padavina tokom vegetacije, period između padavina se odlikovao visokim temperaturama sa jakim sunčevim isijavanjem, što je uslovilo veliko isparavanje vode iz biljaka i zemljišta. Kako je objasnio agronom Vladimir Mužević, biljka je svojim odbrambenim mehanizmom odbacila suvišne cvetove štiteći se od suše, što se odrazilo na prinose koji su ove godine prosečni. Sutra u 10 časova u Beloj zgradi se realizuje druga po redu radionica sa temom uzroci i posljedice besa, što je nastavak projekta Mogu i drugačije, u okviru kog se mladi edukuju o tome kako kontrolisati bes. Tehnička škola u Staroj Pazovi u saradnji sa Kancelarijom za mlade organizuje radionice gde se u manjim grupama sa mladima radi na kontroli besa. Ovakva vrsta projekta je jedinstvena u našoj opštini, a akcenat je prvenstveno na brizi o zdravlju mladih. Narodna biblioteka Dositej Obradović za sve ljubitelje kvalitetne domaće i svetske literature ponovo u staropazovačkoj opštini organizuje mini sajam knjiga. Do 27. mini sajam će biti postavljen na trgu u Staroj Pazovi i ispred Erste banke u Novoj Pazovi. Kraje meseca od 28. u knjigama više popularnih domaćih izdavačkih kuća moći će da uživaju i čitaoci u Novim Banovcima uz sajamski popust od 10% do 50%. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine najavio da će mobilne ekipe ove ustanove tokom nedelje prikupljati krv u više mesta po Vojvodini. U nedelju 20. septembra krv se može donirati u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi od 8 do 13 časova.
Odbojkašice Jedinstva danas će odigrati utakmicu drugog kola Superlige Srbije. One će danas igrati u gostima protiv ekipe OK Beograd. Obe ekipe su u prvom kolu poražene sa 3-0 u setovima, Jedinstvo na svom terenu od ekipe Tenta iz Obrenovca, a Beograd u gostima od ekipe Srema iz Sremske Mitrovice. Predstojećeg vikenda na programu su utakmice osmog kola Srpske lige Vojvodina. Jedinstvo iz Stare Pazove gostovaće u Rumi protiv ekipe 1. maja Slovan. Omladinac će na svom terenu ugostiti ekipu Tise iz Adorijana, dok će u nedjelju Dunav na svom terenu odigrati utakmicu protiv ekipe Sloge iz Čonoplje. U sedmom kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Sremac iz Vojke će gostovati ekipi Hajduka u Divošu, Podunavac iz Belegiša će gostovati u Donjem Tovarniku u ekipi Slobode, dok će Radnički u Novoj Pazovi igrati protiv Cementa iz Beočina. Jadran će u Golubincima ugostiti ekipu Mladosti iz Bačkog Jarka. U subotu će biti pretežno sunčano i umereno toplo. Vetar slab, na istoku umeren, istočni i severoistočni, temperatura do 25 stepeni. U nedelju toplije. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova.